Grad Tuzla svake godine 15. maja u znak sjećanja na odbranu Tuzle od napada agresora i u znak sjećanja na sve bosansko-hercegovačke branioce i njihove žrtve, a posebno na one koji su braneći Bosnu i Hercegovinu i Tuzli dali svoje živote, na primjeran način organizuje obilježavanje ovog značajnog datuma iz historije Tuzle i Bosne i Hercegovine. Gradonačelnik Zijad Lugavić ističe kako je veoma bitno da njegujemo tradiciju, te da prenosimo istinu na ove datume kako oni ne bi pali u zaborav. Počet ćemo obilježavati ove datume još sutra 14. nizom manifestacija, pa 15. pa 16. tako da ova tri dana će biti u znaku patriotizma, u znaku ljubavi, u znaku sjećanja na odbranu grada Tuzle, u znaku sjećanja na sve one patriote koji su dali svoje živote za odbranu Tuzle i Bosne i Hercegovine i za sve one ljude koji su stali u odbranu kao policajci ili kao pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine. Gradonačelnik Lugavić poziva sve građanke i građane Tuzle da se pridruže obilježavanju ovog značajnog datuma u historiji Tuzle, posebno na Brčanskoj Malti i Slanoj Banji, gdje će biti položeno cvijeće na sva spomen obilježja. U srijedu u 12:30 na Brčanskoj Malti, kako bismo zajedno obilježili dan odbrane Tuzle, a onda i na Slanoj Banji, kada ćemo položiti cvijeće na sva ona spomen obilježja na Slanoj Banji. 16. maja će biti upriličeno obilježavanje dana Tuzlanskih jedinica Armije Republike Bosne i Hercegovine. U okviru obilježavanja ovog dana svih jedinica armije koje su branile ovaj grad, najavljeno je otvaranje spomen obilježja kao trajnog podsjetnika na hrabrost i žrtvu boraca iz perioda 92-95. Spomen obilježje, evo danas, praktično bit će definitivno završeno i predviđeno je otvaranje, znači 16. u 11 sati. Posebno ćemo naglasiti pored ovih naših saboraca i svega, mi smo dogovorili i kao i prošle godine u ovoj sad manifestaciji učestvuje i 300 djece osnovne škole Jala. I da vam kažem, to nam je najveći uspjeh što smo mi uspjeli i prošle i ove godine da izvedemo djecu, da djeca čuju sve ono što da znaju šta se je dešavalo u vremenu 92. i 95. i da izvuku iz toga pouke. Poruka je da dođu svi na taj skup, da se ne zaboravi ono što je se desilo i da se istina priča, da živi istina, da prelazi na mladost i tako dalje. Ratni događaji iz tog perioda ostavili su dubok trag u historiji Bosne i Hercegovine, a sjećanje na hrabre ljude koji su se borili za ovaj grad i zemlju nikada neće izblijediti, poručeno je danas.